Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministar trgovine Tomislav Momirović, koji sa državno-privrednom delegacijom iz Srbije boravi u zvaničnoj radnoj poseti Japanu, rekao je danas da postoji veliki potencijal za dalji razvoj ekonomskih odnosa Srbije i Japana i da zato mora ubrzano da se radi na potpisivanju bilateralnog sporazuma o zaštiti investicija. Tokom današnjeg sastanka u Ministarstvu privrede, trgovine i industrije Japana razgovarali smo i o predstojećim izložbama Expo 2025 u Osaki i Expo 2027 koje će biti održano u Beogradu, rekao je ministar Momirović. On je naglasio da će Srbija imati značajno prisustvo u Osaki sa paviljonom koji će biti među najlepšima i izrazio očekivanje da će Japan uzvratiti posetom i značajnim prisustvom na Expo 2027 u Beogradu, navodi se u saopštenju resornog ministarstva. Meštani iz Staropazovačke opštine gotovo 20 godina žive sa problemom izlivanja kanalizacije. Upravo je toliko godina regionalni kolektor havarisan, a ta havarija se samo produbljuje i problemi su sve veći. Lokalna samouprava, svesna urgentnosti ove situacije, aktivno radi na rešavanju problema. Glavni uzrok ovog problema leži u havariji regionalnog kolektora, a koja je nastala nemarom prethodne vlasti, navode iz lokalne samouprave. Jednostavno su odlučili da stave jeftinije neadekvatne cevi u dubini od 10-12 metara. Te cevi nisu izdržale pritisak i one su se udubile i raspale. Mi smo srećom po nas da ne bismo imali u tome udela, tužili izvođača koji je to radio, no nažalost on je otišao u stečaj i mi smo naplatili oko 100 miliona dinara u tom momentu, dakle 2013. godine. No to je bilo nedovoljno jer znamo da kompletna sanacija košta između 800 miliona i milijarde dinara, te sa tim sredstvima nismo mogli da zamenimo ni pola kilometra. Srećom raznoraznih okolnosti, opština je stala na noge i mi smo jedan deo već uradili kada je rađena železnička stanica u Novoj Pazovi i svakako nastavljamo sa radovima, zaključio je predsednik opštine Đorđe Radinović. Pored pomenutih radova, saniran je i deo duž aerodroma u pravcu Batajnice iz Nove Pazove, a trenutno su u toku radovi na sanaciji dela kolektora u industrijskoj zoni, takođe u Novoj Pazovi, u dužini od 1 km i 177 metara. Nakon toga ostaje da se sanira još oko 2 km i to kroz državni projekat Čista Srbija, a za koji se iz lokalne samouprave nadaju da će otpočeti 2025. godine. Očekuje se da će završetkom ovih radova biti rešen dugogodišnji problem izlivanja kanalizacije, pružajući stanovnicima Staropazovačke opštine sigurnije i zdravije okruženje za život. Zbog pucanja glavnog voda smanjen je pritisak u celoj Staroj Pazovi. Viši spratovi u zgradama su bez vode. Ekipa javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija nije uspela da otkloni kvar, tako da se radovi na otklanjanju istog nastavljaju. U Staroj Pazovi pritisak vode će biti smanjen i sutra. Iz vodovoda očekuju da će radovi na otklanjanju kvara biti gotovi sutra u posle podnevnim časovima. Vrhovni sud doneo je odluku da se suđenje Urošu Blažiću, optuženom za masovno ubistvo u selima Malo Orašje i Dubona, premesti iz Višeg suda u Smederevu u sudnicu okružnog zatvora u Beogradu. Pripremno ročište u ovom slučaju je 23. maja prekinuto kada su članovi porodice ubijenih burno reagovali kada su Blažić i njegov otac Radiša Blažić ušli u sudnicu. Blažiće su pripadnici straže odmah izveli iz sudnice i vratili u pritvorsku jedinicu koja je u sklopu suda. Blažić je optužen da je 4. maja prošle godine u selima Malo Orašje i Dubona ubio 9, a ranio 12 osoba, dok se njegov otac tereti za veliku količinu oružja i municije koja je pronađena u njegovoj kući. Laka električna vozila na putevima u Srbiji od 15. juna obavezno moraju imati nalepnice postavljene u skladu sa odredbama pravilnika o načinu izdavanja, vođenja evidencija, izgleda i načinu njenog postavljanja. U službenom glasniku je objavljeno da je predviđena cena usluge izdavanja nalepnice za laka električna vozila trotinete 1560 dinara, a obrasca nalepnice 500 dinara. Prijem i obrada zahteva, izdavanje i postavljanje nalepnice vrši se na mestima koja su navedena na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja.
U tržnom centru Big u Novoj Pozovi u subotu i nedelju, dakle 8. i 9. juna, održat će se sjajna zabava na otvorenom za decu, Big dečije mozgalice. Od 16 do 19 časova oba dana najmlađe očekuju raznovrsne igre koje razvijaju moždane vijuge i maštu, a ujedno će deca na kreativan i kvalitetan način ispuniti vreme. Igrice koje su specijalno za njih osmišljene imaju i zanimljive nazive. 4 u nizu, matematički lavirint, linije logike, zid spremnosti i katamino. Osim nezaboravne zabave, najbolje učesnike očekuju i vredne nagrade, vaučeri za dečije najomiljenije prodavnice Pertini i Kengur. Srpski teniser Novak Đoković operisao je jutros koleno u Parizu, prenosi gazeta Delo Sport. Đoković je juče odlučio da se povuče sa Roland Garrosa pošto je povredio meniskus desnog kolena tokom meča osmine finala. Mediji navode da će srpski teniser zbog operacije da odsustvuje 3 nedelje van terena, zbog čega će najverovatnije da propusti Wimbledon. Također, navodi se da Đoković želi da se oporavi do olimpijskih igara koje počinju 26. juna u Parizu. Sutra pretežno sunčano i toplo, slab vetar promenljivog smera, najniža temperatura od 13 do 19, a najviše od 30 do 32 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.